A na nedavno održanom Evropskom prvenstvu za kadete u tekvondo u članovi crnogorske reprezentacije ostvarili su zapažen uspjeh. Vasilije Nestorović u kategoriji do 41 kg kao i Stevan Vuletić u kategoriji do 65 kg okitili su se bronzanim medaljama. O značaju ostvaranih rezultata kao i o daljim planovima govorit će naši gosti u studiju, trener kadetske reprezentacije Crne Gore Vlado Stanišić kao i sami takmičar i tvorci velikog uspjeha Vasilije Nestorović i Stevan Vuletić. Dobro jutro, dobrodošli i sve čestitke. Hvala, dobro jutro. E sad da pitam odmah trenera na samom početku šta znači zapravo ovakav uspjeh i pobjeda. Dobro jutro još jednom. Ovo je veliki iskorak za tekvondo sport, za generalno, s obzirom da postoje samo 4 medalje u istoriji crnogorskog tekvondoa, dvije od tih 4 su sad donešene iz Sarajeva. I pripreme i samo takmičenje i cjelokupna atmosfera je bila pod okriljem nekih mjera i poštovanje mjera izazvanim pandemijom i onda smo morali sve to da poštujemo kako na takmičenje, tako i dok smo se pripremali, tako da to je jedno ogromno novo iskustvo za nas. Također mogu slobodno reći da nam je još jedna medalja za malo ispalo borbi za medalju. Jedna od članica reprezentacije je izgubila tijesnom razlikom. Također smo bili oslobljeni sa aktualnom evropskom prvakinjom jer je evropsko klubsko prvenstvo prije 20 dana održano u Zagrebu i tu smo isto ostvarili jednu od ovih 4 kadetske medalje. Sa tom takmičarkom smo bili oslobljeni jer je bila pozitivna. Tako da mogu slobodno reći da je jedan veliki i istorijski rezultat za nas. E sad, Vasilije, tvoj put do medalje bio je interesantan i neobičan. Šta se zapravo dešavalo sve? Pa u prvom meču radio sam protiv predstavnika iz Hrvatske. Njega sam pobjedio prekidom u drugoj rundi. U drugom meču radio sam protiv predstavnika iz Slovenije. Ta borba je bila veoma neizvjesna. U samom kraju preokrenuo sam rezultat i pobjedio ga. I u trećoj borbi, nažalost, izgubio sam od aktualnog evropskog šampiona iz Moldavije. Koliko dugo se ti već baviš ovim sportom? Kada si krenuo? Krenuo sam od svoje 4. godine. Bavim se već 7 godina. Svaka čast. Stevane, kako je uopšte bilo takmičiti se i pripremati sve vrijeme tokom pandemije koronavirusa? Koliko je to zapravo bila otežavajuća okolnost za vas? Pripremili smo se u našem klubu Montenegro Stars iz Budve. Za takmičenje smo malo kasnije saznali, tako smo se spremali samo 22-3 dana. Kakvi ste se sve mjera morali pridržavati? Bilo nas je samo 4 u klubu i kao inače morali smo se pridržavati pravila. Ovaj uspjeh i ovo takmičenje, je li ovo bilo iznenađenje ili već očekivano za vas? Očekivano. Svaka čast. Šta sad slijedi? Čime ćete se sad baviti? Na što ćete obratiti pažnju? Samo bih se prvo nadovezao na njihove te neke izjave i da je ovo složio bi se sa njima jedan očekivani rezultat. Jer znamo koliko se trudimo i svi kao klubovi i kao treneri reprezentacije i koliko sebe ulažemo i sve ostalo i pogotovo što smo bili onemogućeni da radimo neke kvalitetnije pripreme i sve, ali smo vjerovali u naše takmičare. Kao što sam rekao, još jedna medalja nam je za malo ispala. Isto tako činjenica da su svi naši kadeti već u prvim ili drugim kolima bili dočekani od strane nosioca lista. Vasilije Nestorović je recimo u polufinalu pobjedio Slovenca koji je drugi na rang listi. Još nekoliko naših kadeta su ispali u prvim kolima zato što su ih favoriti dočekali u prvim kolima. Eto, definitivno je taj nedostatak takmičenja uzeo svoj danak jer većina kadeta već skoro od oktobra prošle godine nisu imali takmičenje, tako da je ta neka takmičarska kondicija hvalila. Definitivno smo dokazali da možemo da pravimo šampione, što se kaže, i nadam se da ćemo nastaviti u ovom ritmu, da će i mjere i situacije dozvoliti da više posjećujemo takmičenje, da se više takmičenja organizuje.
Takođe bih napomenuo da je tekvondo jedan od dva sporta u Evropi koji je uspio da organizuje evropsko prvenstvo. Mislim da je tekvondo i rukomet u pitanju, tako da to dovoljno govori o samoozbiljnosti sporta kao i u evropskoj tekvondo. To sam htjela evo za kraj sami da prokomentarišete kakvo je stanje tekvondo sporta u Crnoj Gori. Pa mislim da tekvondo sport zaslužuje mnogo veći renome i ostalo. Naše je da radimo i da gradimo taj renome. Evo, na dobrom smo putu i nadam se da ćemo uspjeti u tome. Što se tiče svetskog tekvondoa, sama činjenica da na prošloj ili pretprošloj olimpijadi bilo je 5 ili 6 kapitena nacionalnih reprezentacija, upravo su tekvondisti bili. Sama činjenica da posle fudbalske svetske asocijacije, svetska tekvondo asocijacija broji najviše članova najviše federacija, mnogo ozbiljna federacija i treba sve to pratiti. Tekvondo koji se iz dana u dan, sport koji se iz dana u dan mijenja, odnosno koji napreduje i to je malo teško ispratiti, međutim mi smo na dobrom putu i siguran sam da ćemo uspjeti u tome. Ja vam želim mnogo uspjeha, pa eto, nadam se da ćemo ponovo u Bojama jutra pričati o vašim ostvarenim dobrim rezultatima. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Mi u nastavku gledamo crtani film zbog naših najmlađih gledalaca. Budite i dalje uz Boje jutra.